Odbrana optuženog Bratislava Dikića traži od vijeća sudije Suzane Mugoše da se on privremeno pusti na slobodu kako bi se liječio u Srbiji, ali i da mu se odvojeno sudi. Advokat Petrović je dostavio dopis Ministarstva pravde Srbije u kome se navodi da se ta država obavezuje da optuženog isporuči Crnoj Gori ukoliko to država Crna Gora bude zahtijevala. On je naveo i da su se obratili vladi Srbije za dodatne garancije za optuženog Dikića ukoliko se one zahtijevaju. U slučaju da se ovo ovako ne uradi, mi ćemo hitno, još koliko sada, podneti Strasburu svim međunarodnim faktorima za zaštitu ljudskih prava, za zaštitu pritvorenih lica, zahtev da se odmah obaveste i da pokrenu sve moguće postupke radi zdravstvenog zbrinjavanja ovog našeg branjenika. Tužilaštvo smatra da je predlog odbrane pravno neosnovan i preuranjen. Ovdje treba da se utvrdi dijagnostika, kako smo kazali, da li uopšte je potrebna operacija, ako je potrebno zbog subjektivnog osjećaja moguće i da dođu ljekari kako iz Srbije, tako i sa drugih destinacija da tu izvrše operaciju, što se i radi inače. Na današnjem ročištu se nije pojavio optuženi Miloš Jovanović iz Smedereva. Sud nije obavješten zašto on nije došao. Njegov nedolazak bio je razlog da reaguju advokati odbrane. Šokantna činjenica da danas on nije tu. Ja mislim da je to svojevrsni poraz državnih institucija Crne Gore. Ovdje je svima jasno da je taj čovjek bio pod uticajem specijalnog državnog tužiloštva. Tužiloštvo je sa druge strane zatražilo od suda da donese odluku da se postupak protiv Jovanovića vodi odvojeno, što je za odbranu nedopustivo. Iz razloga celishodnosti koji su predviđeni u članu 32 zakonika o krivičnom postupku i stavljamo predlog za razdvajanje krivičnog postupka protiv Jovanović Miloša. Za nas jedan strani državljanin. Tako se neozbiljno ponaša, ne dolazi na pretres, a čovjek iz Podgorice, Mihajlo Čađanović, u pritvoru, toliko vremena. Naredite privođenje i pritvaranje Miloša Jovanovića, jer ste, odbijajući njegovo medicinsko vještačenje, doprinijeli opstrukciji ovog sudskog postupka. Odbrana je tražila da se utvrdi ko plaća smještaj i boravak Jovanoviću, te da li se ovaj optuženi sada nalazi u hotelu Evropa. Također je predloženo da uprava policije dostavi podatke o boravku Jovanovića i njegovim kretanjima. O podnijetim predlozima sudija Mugoša odlučit će do sutra, kada se suđenje nastavlja. Suđenju su danas prisustvovali roditelji optuženog Mihaila Čađanovića, a sud je preko ambasade Srbije uputio dopis da može prisustvovati i rodbina ostalih optuženih koji su u pritvoru, jer je nakon pregleda snimka utvrđeno da nisu vrijeđali sud.